Federalno ministarstvo trgovine i privredna komora Tuzlanskog kantona organizovali su javnu raspravu o nacetu zakona o izmjenama i dopunama zakona o unutrašnjoj trgovini u Federaciji Bosne i Hercegovine. Izmjene ovog zakona proistekle su iz potreba uskladživanja zakona sa propisima Evropske unije. Cilje, između ostalog, otklanjanje barijera za pristupanje svjetskoj trgovinskoj organizaciji, kao i rješavanje problema sive ekonomije. Drugi cilj i ovaj uglavnom zbog čega smo i organizovali ove pojedinačne javne rasprave po regijama, nam je da smanjimo sivu ekonomiju. Tu prvenstveno mislimo na A nelegalnu trgovinu na pijacama i izvan ovaj pijaca i u tom je pravcu smo u zakon uveli novu kategoriju trgovaca, to je trgovac pojedinac koji će moći da legalizuje svoje poslovanje pod povoljnijim uslovima od ovih samostalnih trgovinskih radnja. Izmjenom zakona nameće se obave za organizatorima pijaca da uspostave knjige ugovora o zakupu prodajnih mjesta. Oni neće moći da izdaju pijačna mjesta i a, ove svoje štandove i boksove neregistrovanim trgovcima. Samo želim da napomenem da naravno poljoprivredni proizvođač koji prodaju vlastite proizvode, oni nastavljuju da rade a, pod uslovima pod kojima su i do sada radili na pijacama. Predložene izmjene ovog zakona predviđaju ukidanje člana koji je precizirao učešće 40% domaćih proizvoda na policama velikih trgovačkih lanaca, što sa novim zakonom nije slučaj. U raspravi je istaknuto da se trebaju provoditi aktivnosti na jačanju potrošačkog patriotizma i promociji domaće proizvodnje. S druge strane, ukoliko zakon kao takav bude usvojen, bit će to ponovo udar na domaće proizvođače. U Udruženju trgovine, turizma i ugostiteljstva pri kantonalnoj privrednoj komori ističu da će iznijeti svoje primjedbe na naca zakona, jer se njime pogošava status malih trgovaca u federaciji. Ove izmjene baš i ne nude takva rješenja, imajući u vidu da se uvode neke restriktivne mjere na ime rada, ti mali trgovinski radni, tako reći, jer ovdje se više odnosi na rad trgovina, pojedinačni, samostalni trgovinski radni i tome slično, tako da ne vidim baš nešto u perspektivu da donosi nešto bolje, da pobolješava, već nasprot možda i ovaj, teži status malog trgovca. Javna rasprava o izmjenama zakona o unutrašnjoj trgovini održana je u Mostaru, Zenici i Tuzli, a u narednim danima održat će se i u Sarajevu. Rasprava je počela 30. decembra i trajaće 45 dana.